Danas imam laptop pred sobom, jer želim vam nešto pokazati što je danas novo na web shopu Primotronika i RS Componentsa. Naime, imamo novo područje koje se zove industrijska zona. I u industrijskoj zoni možete pronaći sve proizvode koji su namijenjeni za ljude, profesionalce koji imaju strojeve u industrijskoj proizvodnji. Znači, radi se opet o proizvodima industrijske kvalitete za industriju i zato smo je nazvali industrijska zona. Kliknete tu, saznajte više. I tu ćete vidjeti pregled različitih industrija. Tu imamo, na primjer, proizvodnu industriju, pomorsku, automobilsku, industriju hrane i pića. Zašto smo ovo otvorili? Ovo smo vam otvorili da kad dođete na našu web stranicu, a već nas poznajete jer ste kupili neki određeni dio koji ste našli preko Google-a, da vidite kompletnu širinu što mi sve nudimo. Idemo u proizvodnu industriju i naša rješenja koja mi nudimo za vas. Tu ćete vidjeti da kod Primotronika ne samo da ćete doći kupiti onaj konektor koji ste tražili, na primjer, nego kod nas imamo i PLC-ove, i senzore, i kontaktore, i kabele, i žice, i signalizaciju, automatizaciju, i ručne alate, i električno ispitivanje, i ima toga jako puno. Znači, kod nas možete na jednom mjestu jednostavno, brzo pronaći proizvod koji tražite, pa čak i ako ne znate točno kako se zove, ali na primjer otišla vam je tipka od kontrolnog svjetla, zgorilo je, ne vidi se više serijski brojevi, kliknete ovdje, uđete u područje u kojem imate sav pregled naše ponude. To su stotine, u nekim područjima tisuće ili desetine tisuće različitih proizvoda industrijske kvalitete. Odite na našu web stranicu, probajte, pogledajte, naručite. Ako se i dalje imate neki problem i ne možete pronaći, nazovite nas. Mi još uvijek volimo primati pozive.